Novosadski klub je pravi bum u omladinskoj školi napravio u poslednjoj deceniji. Tačnije, škola fudbala Vojvodine krenula je uzlaznom putanjom nakon renoviranja fudbalskog centra Vujadin Boškov u Veterniku 2005. U do tada zapušteni centar, čelnici kluba iz tog perioda su uložili 2 miliona evra. Izgrađene su klubske prostorije, sobe, teretana, restoran i 6 terena, čime je centar u Veterniku postao jedan od najopremljenijih u ovom delu Evrope. Na rezultate se nije čekalo dugo. Put prvog tima Voše iz Veternika pronašli su kasniji reprezentativci Gojko Kačar, Željko Brkić i trenutno najbolji srpski igrač Dušan Tadić. Istom putanjom nastavio je i evropski šampion iz 2013. Dejan Meleg, ali prvaci sveta sa Novog Zelanda iz 2015. Sergej i Vanja Milinković-Savić, Srđan Babić, Radovan Pankov. Na taj način u je Vojvodina stala rame uz rame sa Partizanom i Crvenom zvezdom kada je reč o stvaranju igrača, a u nekim sezonama čak bila i ispred njih i završavala kao šampion Srbije u različitim kategorijama. Predvodnici prošlogodišnjeg tima Voše koji je osvojio turnir u Bijeljini, Mihajlo Nešković i Slobodan Tedić, sigurnim koracima gaze stazu svojih prethodnika koji će ih iz Veternika i iz sportskog centra Vujadin Boškov odvesti do travnatih terena širom Evrope.